a maršom odbrane demobilisani srpski borci i stanovnici Vojkovića, Grlice i Krupca. Odali su počast stradalima 4. avgusta 1992. godine u odbrani ovih naselja Istočne Ilidže. U odbrani ovih naselja od napada muslimanskih snaga iz Hrasnice i Sokolović kolonije početkom avgusta 1992. godine poginulo je 7 pripadnika 2. Sarajevske brigade Vojske Republike Srpske. Pod srpskim barjakom danas su marširali stari i mladi. Živi sjećanje na herojsku odbranu naselja tadašnjeg srpskog Sarajeva. Borci se sjećaju da su u prvim danima avgusta 1992. godine od najezde brojnijeg neprijatelja samo branili svoja vjekovna ognjišta. Mi smo bili borci ovdje koje nismo napadali, samo smo branili svoje ognjišta. Borci iz Vojkovića, Grlice i Krupca uspjeli su da odbrane svoje domove. Da nisu, doživjeli bi sudbinu mnogih sarajevskih Srba, nad kojima su počinjeni stravični zločini za koje niko nije odgovarao, podsjećaju iz boračke organizacije Ilidžanski borac. Ti hrabri ljudi, Vojkovićan, Grlčan i ljudi iz Krupca, su odbranili, nije niko odbranio sa strane, nije njima niko došao ovdje sa strane, nego jednostavno ljudi su odbranili svoje kvadrate, svoje kuće, svoju zemlju. Marš odbrane Vojkovići i Linjača organizovan je kako bi i mladi dobili priliku da iz prve ruke saznaju istinu o dešavanjima u proljeće 1992. godine. Ponosno sam član ove, tako da kažem, manifestacije. Ne smijemo nikako zaboravimo naše stare koji su pomogli da se spasi ovo mjesto i da mi ovdje živimo bezbjedno. Mislim da mi mladi moramo što većem broju da dođemo ovdje jer na mladima svijet ostaje. Učesnici marša odbrane krenuli su ispred crkve u Vojkovićima i stigli do brda Ilinjača, gdje je održan istorijski čas. Ovo je prvi događaj u okviru manifestacije 4. avgust, da se ne zaboravi.